Dobro večer, cijenjeni gledalci. Mi ćemo dalje kroz rezime gosta ovog izdanja, kao što smo i najavili. Ramo Isak, ministar unutrašnjih poslova Federacije i predsjednik stranke Snaga naroda. Dobro večer, gospodin Isak, dobrodošli u naš program. Dobro večer vama, dobro večer vašim gledalcima. Hvala vama na pozivu. Hvala vama na izdvojenom vremenu. Hajde da se na početku ovog razgovora osvrnemo na vijest koja je danas izašla. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da nije mogao dati podršku VD direktora službenog glasnika RS-a na sudu Bosne i Hercegovine jer su policijske procjene da postoje sigurnosni rizici za njegovo kretanje u federaciji. Imate li vi takve informacije i u kojem kontekstu promatrate takve tvrdnje? Ma, gospodin Dodik je izgubio popularnost trenutno i način da skrene pažnju na sebe, da iznosi tako neke populističke izjave. Te informacije nisu tačne, nema nikakvih informacija da je gospodinu Dodiku ugrožena sigurnost na prostorima federacije. Ako bi se radilo malo kvalitetnije procjene, ja mislim da je gospodinu Dodiku više ugrožena sigurnost na prostorima Republike Srpske i Srbije, jer više šteti njima nanio nego federaciji. Dakle, uglavnom nema nikakvih operativnih informacija o njegovoj ugroženosti. Ma nema, ma netačno. Mislim, jednostavno populistička izjava uvaženog. O Dodiku ćemo i nešto kasnije. Gospodine Isak, Federalna uprava policije jučer je preuzela istragu o slučaju ubistva Tuzlanke Amre Kahrimanović. FUP je u svom radu nezavisan u odnosu na Federalni MUP. Jeste li informisani o preuzimanju istrage? Ma jeste, vidite, to je jedna normalna procedura. Tužilaštvo je procijenilo da pošto se radi o pripadniku policije kantona Tuzla, normalno je da preuzme neka druga agencija, a pošto tužilaštvo ima veliko povjerenje u FUP, istraga je dodijeljena FUP-u, to su profesionalci, on će sigurno posao dobro odraditi. Vidite, ja ne sumnjam ni da bi policajci kantona Tuzlanskog dobro uradili, ali znate kako bio bi tu pritisak javnosti iz razloga pošto se radi ipak o njihovom posleniku, ništa drugo. Hoćemo li dugo čekati na taj izvještaj? Kad je u pitanju FUP, vjerujte mi da neće, to su veliki profesionalci, u najkraćem roku će uraditi sve što je iz njihove nadležnosti. Posljednji slučaj ubistva u Tuzli ogolio je sistem do srži. Policijski službenici su bez ljekarskog pregleda 30 godina. Objašnjavajući razloge zbog kojih je to tako, tuzlanski ministar unutrašnjih poslova kazao je da su rezultati testiranja bili takvi da se pojavila bojazan da mnogi testirani neće moći biti u stanju da budu policijski službenici. Kako vi to komentirate? Pa ja mislim da je uvaženi ministar napravio možda lapsus ili grešku i dobro znate kad ljudi budu u studiju nekad izjave nešto što ne misli i ja sam ubeđen da je to greška jer prvo, ministar Tuzlanskog kantona dobro zna da je njegov posao bio da obezbijedi sredstva za ta ljekarska i on je obezbijedio. Sve ostalo je u nadležnosti komesara i komesar je trebao da odradi, da se urade ti ljekarski pregledi. Ako je to zaustavio, napravio je veliku grešku. Ja se sjećam da je zadnji pregled u FUP-u bio 2014. godine od tada do danas dan nije bilo pregleda, bili su samo normalno pregledi onih novih uposlenika, ali 2022. uvaženi komadant specijalne jedinice Mujica je podnio zahtjev tadašnjem direktoru FUP-a da se krenu raditi testiranja, zdravstvena testiranja svake godine i naveo je baš ove razloge koji se dešavaju sada trenutno na prostorima čitave federacije, naveo je da su to razlozi i da bi trebalo to raditi. Pošto tadašnji menadžment jednostavno to nije procijenio i nije uradio. Ja dolaskom na poziciju ministra unutrašnjih poslova, ja sam odmah te aktivnosti pokrenuo i vidjeli ste i sami sve ono što sam najavljivao da ću raditi vezano i za FUP, i za MUP, i za sve institucije koje su u mojoj nadležnosti. Ja sam uradio iz razloga jer smatram da prvo mi trebamo olakšati rad našim policajcima, obezbijeti sve ono što im je potrebno, a normalno posle toga zahtijevati od njih da dadnu maksimum u svom radu. Iz tog razloga ja mislim da je ovo pametno što idemo sa testiranjima. Kako je moguće da je neko procijenio da su ljekarski pregledi za ljude koji su svakodnevno u kontaktu sa oružjem suvišni? Pa ja to ne mogu vjerovati da je ikako mogao procijeniti. Ako je to neko procijenio, to onda nije profesionalac. Taj čovjek ne zaslužuje da sjedi na bilo kojoj poziciji. Ne može da obnaša dužnost visokog policijskog službenika ili rukovodioca i tako dalje ako takve stvari iznosi. Mi dobro znamo da bi dobili dozvolu za oružje,
mora se raditi ljekarski pregled. Posebno poslove koje obavljaju policajci, to su specifični poslovi, on treba u datom momentu da donese određene odluke, te njihove odluke u više navrata, dovode u pitanje živote drugih ljudi i tako dalje. Tako da smatram da treba iz tog razloga. Ali treba iz razloga ako mi cijenimo i volimo policiju. Zašto? Vi dobro znate u onom sistemu nekad je bilo svake godine taj ljekarski pregled i zahvaljujući tome ljudi su na tim ljekarskim pregledima na vrijeme otkrivali određene bolesti, pa su se na vrijeme mogli liječiti. Vi dobro znate da se to sada ne radi, samo čujete čovjek umro. Mlad čovjek umro od čega? Umro od srca, umro od tumora, umro od ovog, umro od onog. Zašto je umro? Pa zato što nije imao te preglede i nije moglo se na vrijeme da uoči da ima neku od bolesti da bi se mogao liječiti. To znači, mimo ovog segmenta koji mi obuhvatamo i koji govori vezano za psihičko stanje i tako dalje, imamo i ovaj segment gdje je u pitanju drugo zdravstveno stanje. To znači da na vrijeme se određene stvari prepoznaju i da se na vrijeme može reagovati, a vi dobro znate da u svakom segmentu, da li je to pitanje bezbjednost, zdravstvo i bilo šta, najbitnija je preventiva. A preventiva je na vrijeme djelovati. A jedna od preventivnih mjera i jeste to ljekarsko koje bi trebalo raditi, ili sistemski pregled, kako je se to nekad zvalo. Zastupnik Dragan Mioković najavio je da će u svojstvu predsjednika Komisije za sigurnost zastupničkog doma Federacije u kontekstu te izjave ministra o ljekarskim pregledima tražiti očitovanje federalnog MUP-a. Da li vam je stigao taj zahtjev i kako to komentirate da im trebate podnijeti izvještaj? Ja sam često u komunikaciji sa predsjednikom Komisije za sigurnost. Ne znam kakav izvještaj bi ja trebao njima podnositi. Ako je pitanju sigurnost, u federaciji nije narušena sigurnost. Sigurnost je, ako je narušena, narušena u dva kantona. To je Sarajevski kanton i Tuzlanski kanton. I ako je to povod, pa onda nemam ništa protiv da se pozove komesar Sarajevskog kantona i Tuzlanskog kantona i da prezentuju u parlamentu federacije, najvišem zakonodavnom tijelu federacije, šta su to stvari koje su uradili, nisu uradili, šta li je to što su trebali uraditi. Što se tiče mene, ja sam spreman da odgovorim na sva pitanja. Sve ono što je iz moje nadležnosti urađeno je, sve ono što je iz nadležnosti uprave i policije, to znači, govorim sad u segmentu Ministarstva unutrašnjih poslova u čijem se sastavu nalazi uprava. Uprave policije urađeno je. Sve ono što su tražili od mene vezano za policijsku akademiju urađeno je. Najviše sam pritisaka imao od Sarajevskog kantona i Tuzlanskog vezano za kadete i dobro znate da smo njima dali prednost. Evo i sad na akademiji najveći broj kadeta iz Tuzlanskog kantona. Tako da sve ono što sam ja trebao da uradim, sve ono što je uprava policije trebala da uradi, mi smo ih stavili na raspolaganje, uradili smo i dobro znaju da mogu uvijek na nas računati. To znači bilo kada, u bilo koje doba, mi smo u svakom momentu, vi se dobro sjećate kad je se desilo i onaj nemili događaj u Gradačcu, mi smo stavili sve na raspolaganje, kako ministarstvo, tako i uprava policije. Sve ono što je bilo iz naše nadležnosti, mi smo uradili, sve ono što su nas tužilaštva vlastila, mi smo uradili. Govorit ćemo o tom slučaju ubrzo. Federalni MUP ima koordinirajuću ulogu kada govorimo o tom radu sa kantonima. Kakva je saradnja sa ovim MUP-om Tuzlanskog kantona? Pa vidite, ja moram biti iskren, mi imamo dobru saradnju sa svih 10 kantona. Znači, mi imamo dobru saradnju sa svih 10 kantona. Od onog momenta, to sam krenuo govoriti, kada se desili ti određeni nemili događaj, ja i direktor uprave i policije smo uputili određene depeše koje su dale određene instrukcije šta u određenim momentima trebaju određeni kantoni da poduzmu da bi se stvari poredale. Određeni kantoni su radili sve ono što smo mi tražili i u tim kantonima mi imamo situaciju ekstra, nemamo nikakvih problema, nema ništa. Određeni kantoni su vjerovatno smatrali da oni mogu malo bolje, malo kvalitetnije i dešava se to što se dešava. Ja što se tiče ministra Tuzlanskog kantona sa njim sarađujem, imam ekstra dobru saradnju kao što imam i s ministrom Sarajevskog, Zeničko-Dobojskog, kantona 10, Hercovačka, bilo kojeg drugog kantona. To stvarno, ja nemam problem. Također, moj direktor mene informiše redovno. Imaju određeni sastanci komesara gdje je moj, normalno, direktor Federalne uprave policije koordinira i upravlja, pa on je
najviši tu. Znači, to se, hijerarhija se zna u policiji, nema tu, to znači kanton su ni zna razna, federacija je viša, on upravlja. U određenim momentima je informisao da je bilo nekih negodovanja od strane Sarajevskog i Tuzlanskog kantona, ali nije to ništa toliko strašno, tu su neke sitnice koje se daju u hodu popraviti, ali evo vidite, kada krenu razmišljati svojom glavom, dešavaju im se problemi. Ja mislim da je bolje da ipak slušaju veći broj ljudi i struke, uvijek mogu kvalitetnije i bolje donijeti odluke i mogu popraviti stanje građana i možemo zaštititi život. Da su određene mjere poduzete koje smo mi tada naglašavali u onim depešama, bio sam i kod vas u studiju, dobro se sjećate, razgovarali smo na tu temu. Ja vam garantujem da se mnoge stvari ne bi desile ni u Sarajevskom ni u Tuzlanskom kantonu, ali jednostavno to je procjena tih ljudi i normalno da treba snosi i odgovornost za ono što su i dobro uradili, a i ono što su loše uradili. Gospodin Isak, ono što se u javnosti čuje ovih dana jeste i da se slučaj ubistva u Tuzli politizira. Vi se ne ustručavate iznijeti svoje mišljenje nikada. Uočavate li vi to? Ovite određene stvari onaj normalno da upućuju na tu. Jer mi imamo dva kantona u kojima imamo probleme i imamo dva kantona u kojima su se desile iste ili slične stvari. Po mojoj procjeni ne trebamo dozvoliti politici da se miješa. Ja od momenta kad sam postao biti ministar, ja sam politiku u jednom segmentu odmakao i gledao sam da nastupam i da ponašam se profesionalno i da zaboravimo na političke razlike. Za mene ministar i u Zeničko-Dobojskom i u Sarajevskom i u Tuzlanskom, oni su ministri unutrašnjih poslova tih kantona. Ja i tako doživljavam, ne gledam koju političkoj opciji, iz koje ću političke opcije i prema njima se odnosim kao prema svima jednako i na isti način radim. Mi imamo, ja moram reći da mi imamo ministara koji su i komesara koji su izrazito kvalitetni i sposobni. Ja moram pohvaliti Goraždanski kanton. Meni je došao ministar i komesar, razgovarali smo o određenoj temi, pozvali smo direktora. Navodno, u Goraždu nije bilo droge. Znate za to, nije bilo droge. Ja sam tada rekao ministru i komesaru da u Goraždu ima droge, ali da ljudi koji treba da radi, da ne radi svoj posao, da treba ljude promijeniti. Oni su odradili taj dio posla i vjerujte mi, sad u Goraždu se pronalazi i droga i ostale stvari. To znači gdje god komesar, ministar i svi oni iz svoje nadležnosti krenu raditi svoj posao, mi nemamo problema. Kriminalci završavaju iza rešetaka, građani su sigurniji i sve onda jednostavnije. Ja planiram ovih dana, evo iskoristiću vašu televiziju, evo sada i sve pozovem, da pozovem sve kantone, da se u evidencijama vide koje su to osobe koje imaju veliki broj prekršajnih dijela i veliki broj kazni, a ne plaćaju. Na kraju, kad vidite osoba koja ima 15.000 kazni, na kraju, evo, desi se šta se desi. To znači, moramo poduzmati određene mjere i moramo na neki način više obratiti pažnju na takva lica. Ja sam nedavno imao sastanak sa našim uvaženim komandantom, prvim čovjekom policije, ja ga zovem prvim čovjekom policije, to je uvaženi Dragan Vikić. I ja kad sam sa njim razgovarao, ja kažem, često mi ovi komisari i ministri prezentuju da je nedovoljan broj policajaca i da ne mogu da odgovore svim zadacima. Kaže, Ramo, nedovoljan broj policajaca je na osnovu onoga što je sada na neki način nametnuto. Ali u onom periodu dok smo mi radili određene stvari, mnogo manji broj policajaca je bio, ali sve se moglo uraditi. Ja njemu kažem, pa u čemu je problem? Ako je to tako, u čemu je onda problem? Imamo po vašem dovoljan broj policajaca, imamo opremu najsavremeniju, najbolju. Šta je problem? Tad mi je rekao, problem je u menadžmentu i problem je u rukovodstvu policije. I vjerujte mi da je u pravu gospodin Dragan Vikić. Gdje god imamo problema, tu je sigurno u pitanju oni koji rukovode policiju. Ako ti obraćaš pažnju da li policajac ima šapku ili nema, da li mu je dugme zakopčano ili nije, a ne obraćaš pažnju šta je uradio, da li je lišio slobode nekog kriminalca koji je na neki način izbjegavao ta lišenja i tako dalje. I na koji način radi, šta radi. Mi moramo se više posvetiti kvalitetnom profesionalnom radu, borbi protiv kriminala. I kada to nam bude prioritet, onda mnoge stvari se neće dešavati. A ja vjerujem u našu policiju, ja vjerujem da će policija odgovoriti zadacima. Normalno morate shvatiti da imate veliki broj policajaca koji su primljeni u neka vremena kad je
kad je se primalo, znate kako negdje u kafani zaokruživalo i tako dalje, po amđi, strini, tetki i tako dalje, to znači imamo i taj dio. Ali nije ni to problem ako rukovode i kvalitetni ljudi. Sam dokaz toga je specijalna jedinica federalnog ministarstva, federalne uprave i policije, gdje imamo kvalitetnog komandanta. Vjerujte mi, svaki policajac u federalnoj upravi policije, u specijalnoj jedinici je 10+. To znači 10+. Ne možeš ga više ocijeniti. To znači to je to. Zašto? Zato što je komandant takav. I gdje god imamo tako kvalitetne rukovodeće i kadrove, mi dobijamo rezultat 10+. Tamo gdje imamo normalno upitan rukovodeći kadar, tada se dešavaju stvari koje se dešavaju. Potencirate taj jednak odnos prema svim kantonima, bez obzira na to iz kojih stranaka ministri dolaze. Ali kako to da političari koji su vlast ovdje u Sarajevu bučni su kada je riječ o pozivanju na ostavke u Tuzlanskom kantonu, dok su ovdje odbili čak i sazvati sjednicu kantonalne skupštine o sigurnosnoj situaciji? Ima li tu, ako već ne principa, onda neke logike? A vidite, ja moram biti iskren, ja toliko obaveza imam, stvarno previše obaveza imam i nisam u toku i nisam pratio nastupe političara iz bilo kojeg kantona. Da sam pratio, vi znate dobro da ja nemam dlake na jeziku, meni je nebitno ko je šta je, ja bi iznio svoj stav. Nisam pratio, ne znam i ne znam da je bilo ko pozivan da podnese ostavku. Stvarno te informacije nemam. Zanima i političari iz Sarajeva, ali i građani, pojedini građani Tuzlanskog kantona, mislim 850 njih da je potpisalo tu zvaničnu inicijativu za smjenu kantonalnog ministra i direktora policije. Ja ću biti malo neskroman. Kantonalni ministar u segmentu ovome što je se desilo u Tuzli nema nikakve odgovornosti. Ne da ja branim tog ministra, da ne bi neko pogrešno shvatio. Kantonalni ministar je imao obavezu da obezbijedi, pod jedan, materijalno-tehnička sredstva koja su potrebna u budžetu vlade, da se policija opremi, da im obezbijedi ugovore kvalitetne veze, kolektivne i tako dalje, da im obezbijedi platu, da im obezbijedi sve ono što je potrebno da radi svoj posao. Kantonalni ministar ne može rukovoditi nijednom od akcija i ne može praviti planove određenih aktivnosti policajaca na terenu. To je sve posao komesara. To znači u tom segmentu, ako je neko pozivao, ja ne znam, to znači ako je pozivao na ostavku ministra kantona Sarajevo iz razloga, pardon, Tuzle, iz razloga toga, nemaju razloga da pozivaju. Dakle, onda prema vašem mišljenju odgovoren je direktor policije, ako se ne varam. Mislim, žena je ubijena iz policijskog službenog pištolja. Ko je prema vašem mišljenju odgovoran? Vidite, u Tuzlanskom kantonu ubijena žena iz policajac. Prvo su odgovorni svi oni koji su omogućili da taj policajac ima pištolj. To znači ti su odgovorni. Odgovorni su svi oni koji su znali da taj policajac može uraditi tako nešto, nisu ništa poduzeli. I na kraju odgovoran je njegov rukovodilac prvi, a njegov rukovodilac prvi je komesar policije Tuzlanskog kantona. To znači, to je jasno ko da, nemo mi tu šta uvijat lijevo, desno. To znači, svi su oni odgovorni koji nisu poduzeli ništa da se to ne desi. I tu je tačka. To znači, je li tako hijerarhija i u kantonu Sarajevo? Identično, to znači, gospodin ministar Sarajevskog kantona nije odgovoran za stvari koje se dešavaju u Sarajevskom kantonu. Odgovoran je komesar policije. Ali je ministar obavezan da obezbedi sve ono što je potrebno da bi komesar policije mogao kvalitetno obavljati svoje poslove. Ako mu je sve obezbedio što je potrebno, a dešavaju se stvari koje se dešavaju, normalno da je odgovoran komesar. Ne da ja opravdavam ili amnestiram ministre, nego jednostavno želim da kažem istinu. Svak snosi odgovornost za ono što radi. Kao što ja snosim odgovornost za sve radnje koje ja radim. Ja ne bježim. Ja sve što izjavim, ja stojim iza toga. I svaku odgovornost koju ima bilo koji pripadnik institucije gdje ja rukovodim, ja snosim odgovornost. Ako ne poduzmem mjere, da uradim određene stvari. Imali smo mi problema u našoj instituciji, pa smo određene ljude na neki način sklonili s određenih pozicija jer smo smatrali da ti ljudi ne mogu odgovoriti zadacima i možda bi man se dešavala te stvari koje se dešavaju u određenim kantonima ili još gora stvar. U određenom momentu tužilaštva Bosne i Hercegovine, federacije i kantona nisu vjerovala federalnoj upravi policije i ovom ministarstvu. Nisu vjerovali i nisu nam davali predmete. Ja sam otišao na sastanke s određenim glavnim tužiocima i razgovarao na tu temu i ovim putem im se zahvaljujem.
onaj razgovarao na temu zbog čega je tu. I onda su oni su mi prezentovali da ima određeni stvari koje se dešavaju, koje nisu u redu. Od tog momenta ja sam sjeo sa direktorom Federalne uprave policije, dogovorili smo određene stvari i od tog momenta do danas dan sve jedna akcija koju je radila Federalna uprava policije, to znači evo, vi ste objavljivali na vašoj televiziji, objavljivali su svi, sve jedna akcija je uspjela. Ja kad sam u jednom studiju izjavio, ne znam možda i kod vas, ne mogu se tačno sjetiti, da ćemo hapsiti kriminalce u gaćicama i u pidžamama, ljudi se tada smijali, malo su to reagovali. A poslije, kad su gledali da se to stvarno dešava na televiziji, da nas više ne čekaju u odijelima sa ženom da piju kafu, nego nas čekaju u krevetima i tako dalje. Šta hoću reći? Informacije nisu curle. To znači, ljudi rade profesionalno, ljudima treba samo obezbijeti što treba. Evo vidite, ja sve ono što sam obećao da ćemo obezbijeti, obezbijedio sam i više od onog što smo obećali, uradili smo. Također, vezano za ovaj problem Tuzli, moram biti iskren. Lično premijer federacije, gospodin Nikšić, je u mom prisustvu tražio da se pozove ministar kantona Sarajevo i komesar kantona Sarajevo, da razgovaramo o sigurnosti u kantonu Sarajevo. Tako da mislim da Nikšić, premijer i ostali ljudi ne gledaju to ko kojoj političkoj opciji pripada i mislim da nastupa iz segmenta da moramo uraditi sve što je potrebno da bi građani bili sigurniji. Malo prije, evo kada ste već spomenuli tu sigurnost građana, kažete sigurnosna situacija u federaciji nije narušena izuzev u dva kantona, to je Sarajevski i Tuzlanski. Nabrojali ste sve šta je učinjeno, ali činjenica jeste da velika većina građana s kojima razgovaramo kažu da se ne osjećaju sigurno. Šta biste im poručili? Pa vidite, mi moramo shvatiti građane. Šta je problem kad policajci rade procjenu sigurnosti? Oni imaju određene parametre koji se koriste i na osnovu koji se upoređuje kakva je trenutna situacija na određenom prostoru. A kad uzmete te parametre, i vidjeli ste vi uvijek, evo razgovarali smo, kad se desi negdje pres, kažu da je situacija zadovoljavajuća. Na osnovu tih parametara situacija je zadovoljavajuća, ali na osnovu parametara da smo imali prije par dana jedno ubistvo, pa onda drugo i tako dalje, pa saobraćajne nezgode i dalje ne nabrajam sve šta je se dešavalo, pa ubistvo maloljetnika isto u jednom kantonu je se desilo i tako dalje, da ne bi na... Kad gledamo građani koji gledaju televiziju i kad to sve slušaju, pa normalno da će građani biti zabrinuti. Vidite, ja sam na neki način zabrinut, moram biti iskren. Ali sam zabrinut, zabrinut sam iz razloga što jednostavno ovo ne natjera nas sve da radimo na način kako sam krenuo raditi. A to je da mi svi se borimo da sigurnost bude u ovom kantonu, federaciji, državi što veća, što bolja i da bi svi građani bili što sigurniji. A da na neki način zaobiđemo te političke dresove i tako dalje, ko kome pripada, kojoj političkoj opciji, ko je kome blizak, ko kome nije blizak. Ja na takav način ne želim da funkcionišem i ne želim da radim. Ja sam obišao sve kantone, vidjeli ste i sami, svaki par dana se nalazim u jednom kantonu, razgovaram sa direktorom, to jest sa komesarom tog kantona, sa ministrom policije, razmjenjujemo iskustva. Vjerujte mi, evo ja moram reći da sam u nekim kantonima pozitivno bio iznenađen koje su to aktivnosti koje su poduzeli u određenim segmentima. Evo, na primjer, kanton 10 me je pozitivno iznenadio kako su riješili pitanje vatrenog oružja i onog na dozvolu, a i način kako su riješili prikupljanje oružja koje je nezakonito. Zašto taj model ne primjenimo i u ostalim kantonima? Pa ja sam to prezentovao ostalim kolegama da isti ili sličan model primjeni. Ja sam nedavno, posle mog nastupa, ako se sjećate, da ću tražiti da se neregularno oružje opet predaje, da se uradi ona akcija žetva ili nešto slično, ne mora se sad zvati žetva, ja sam odmah uputio, problem je što nadležnosti su različite. Ja sam kao ministar unutarnjih poslova uputio prijedlog Federalnom ministarstvu pravde da se opet donese ta odluka, zakon, šta li već, da možemo to uraditi. Vjerujte mi, ne samo to. Ja sam do sad pokrenuo veliki broj određenih inicijativa da bi se stanje popravilo i vjerujte mi... A da li je jedna došla u parlamentarnu proceduru? To je malo zbunjujuće. Evo, malo prije smo spomenuli taj slučaj Nizami Hećimović. Činjenica jeste da od tada nije urađeno ništa.
Pa vidite, jeste urađeno je mnogo. Sad ja moram vas, vidite ovo. E sad je ono što građani vide i sad ja govorim ono što građani ne vide. Ovo što ste vi rekli, vi ste u potpunosti u pravu. To je ono što građani vide, da nije urađeno ništa. Urađeno je mnogo. Od tog momenta sam ja medijski nastupio i rekao ljudima, svi koji smatraju da treba određene stvari poduzeti, da se jave nama u federalnu upravu policije, federalno ministarstvo i tako dalje. Veliki broj građana iz Tuzle i iz drugih kantona je dolazio nama u federalno ministarstvo i upravu policije prijeljivao određene stvari i mi smo poduzmali određene mjere. To znači, mi smo radili po tim predmetima. I zahvaljujući tim stvarima mi smo sigurno spriječili veliki broj da se ne desi, ne do Bog, ni zama ili tako dalje što je se dešavalo. I vjerujte mi, određene mjere koje smo poduzmali su na neki način i ozbiljile one koji bi mogli biti izvršioci određenih stvari. Mimo toga, zajedno sa Gender Centrom Federacije, evo ja im se ovaj put zahvaljujem, mi smo izradili jedan pravilnik kako policajci i svi ostali kad zaprime prvu prijavu vezano za nasilje u porodici, tako dalje, da sad ne nabrajam sve što pohvata, šta treba i kako trebaju da postupe, kakve to procjene treba da urade. I dobili smo, ja zahvaljujem s ovom priliku, svi 10 kantona su nam dali pozitivno mišljenje i izrađena je ta brošura koja je dostavljena svim kantonima. Ovih dana imamo i određena predavanja određenim policijskim službenicima iz svih kantona da i na neki način obučimo. I vjerujte mi, takav kvalitetan sistemski pristup je pomogao da smo mi na neki način spriječili mogućnost novih krivičnih dijela nasilja. Vidjet ćemo rezultate tog pristupa. A već se rezultati vide, vjerujte mi. Veliki broj imamo lica koja su lišena slobode i trenutno se nalaze u pritvoru zahvaljujući kvalitetnoj procjeni. To znači da nismo radili procjenu na ovakav način i dalje bi sudovi i tužilaštva odbijali predmete za pritvor. Pošto se radila kvalitetan pristup, prikupili svi potrebni podaci. Zahvaljujući tome, trenutno u KP domovima veliki broj ima pritvorenika određenim pritvorom od mjesec dana pa nadalje. I vjerujte mi, on kad mjesec dana bude u pritvoru, i to je jedna edukacija. 4 zida sam razmišlja, pa vidi, sad sam ovdje mjesec dana, samo sam na neki način bio drzak ili, hajmo reći, da sad ne izražavam se šta već i kako, ali zamislio sam, ne dao Bogu, radio nešto, povrijedio, slomio ili tako dalje, nanio neku povredu, tad bi ležao godinu, dvije, to znači. I to djeluje edukativno na te ljude i vjerujte mi, radnje koje trenutno sada se poduzmaju su sigurno radnje koje će donijeti rezultatu. Vi morate shvatiti, ne možemo mi 30 godina stanje da popravimo. Ja sam ovdje samo godinu dana. I za godinu dana je se uradilo previše. I ne previše, uradilo je se više nego za zadnjih 30 godina. Mogu javno izaći, pobrojati sve što je se uradilo u zadnjih godinu dana, a pobrojat ćemo sve što je se uradilo u zadnjih 30 godina. Odgovorno tvrdim da je se više uradilo za ovu godinu dana nego za 30 godina. Gospodin Isak, Sanja Vulić jučer je dobila policijsku zaštitu. Prošlu sedmicu obilježio je njen ispad ispred suda Bosne i Hercegovine tokom ročišta Miloradu Dodiku, kada je psovala i vrijeđala. Jedno zaista prostačko ponašanje koje je ispod svakog ljudskog nivoa, tim prije što je riječ o osobi koju plaćaju građani, pa evo sada i ovu policijsku zaštitu također plaćaju građani. Kakva poruka je poslana time kada je donesena odluka o dodjeli obezbjeđenja? Ja mislim da njoj nije trebalo nikakvo obezbjeđenje posebno na prostorima federacije, jer izaći pred sud Bosne i Hercegovine i ponašati se na način koji je se ponašala, da sad ja sam to, vi dobro znate, komentarisao. I mimo toga, ja sam jedini koji je zahtijevao od policijskih struktura da se istoj uruči nalog i smatram da tu policija nije baš postupila kako je trebalo. Ja mislim da je policija nju je trebala na licu mjesta odmah izdati nalog o prekršaju, a kad je nastavila ponašanje koje je nastavila, trebalo je lišiti slobode. Jer zakon naš je precizan, za sve isti, to znači i za Sanju Vulić, i za Ramu, i za bilo koje građana. Ja mislim da tu policija nije postupila. I tu ja zamjerim policiji, ne policiji, nego rukovodstvu kantona Sarajevo. Tu zamjerim, jer rukovodstvo kantona Sarajevo je to pratilo i moralo je se odmah uključiti. Jer vi vidite, sve što moji ljudi radi na terenu, vjerujte mi, ja sam maksimalno uključen. I ne mogu ja reći da bilo šta ne znam što se dešava, ja bi bio neiskren i rekao bi neistinu. Znam sve što se dešava i uključen sam u sve radnje koje se tiču mene. Moramo završavati razgovor. Kad već govorimo o toj politici koja je iznjedrila Sanju Vurić, zašto smatrate da će Dodik još malo uživati u suncu i slobodi? Pa vidite, jednostavno,
proces koji se vodi protiv njega. Ja vjerujem u sud Bosne i Hercegovine, ja vjerujem da će sud Bosne i Hercegovine donijeti ispravnu odluku. Sve ono što mu se stavlja na teret, vi dobro znate da je to krivično djelo. Čim se nekom izrekne kazna zatvora, lice će biti lišeno slobode, zatvoreno i tako dalje. Iako ja mislim da će građani Republike Srpske osuditi, uraditi sve da Milorad Dodik ne bude ni opozicija u Republici Srpskoj, jer im je toliko štete nanio i život ljudi ugrozio u Republici Srpskoj više nego bilo ko drugi. A jeste li izgledili odnose sa Nenadom Nešićem? Mediji su prenijeli da ste se pomirili ja od teških riječi na obje strane. Vidite, ljudi to pogrešno. Ja i Nenad Nešić nemam nikakav problem. Ja sam profesionalac. Nenad smatram da dobro radi svoj posao. Ja sam Nenad Nešića, ja sam to jednom na televiziji govorio, tražio kad je lice bilo lišeno u Srebrenici, da djeluje da bude pušteno, kad je maloljetnik bio lišen slobode i da se pokrene protiv odgovorni postupak. Hvalili ste tada da je korektan. I vidite, i do danas dan, sve ove stvari koje se dešavaju u povratnički nasilj u Republici Srpskoj, ja uvijek reagujem. Evo, zadnji put sam razgovarao i sa ministrom Karanom, tražio sam da se određene mjere poduzmu kad je se desilo napad na ovo lice dole isto u Republici Srpskoj. Ja moram reći, moji kontakti kad su i sa ministrom Karanom i sa Nešićom urade sve što se od njih zahtijeva, tako da ja ne mogu... Gospodine Isak, hvala vam mnogo na ovim odgovorima i izdvojenom vremenu za gledaoce federalne televizije. Hvala vama, moje zadovoljstvo da smo koliko toliko pokušali građanima približiti otprilike šta se dešava i šta se radi. Hvala lijepo. Ramo Isak, ministar unutrašnjih poslova Federacije, bio je gost Rezimea. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala na pažnji i doviđenje.